U četvrtak je održana peta sednica opštinskog veća opštine Žitište na kojoj je razmatran i prihvaćen pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta opštinske uprave. Članovi opštinskog veća razmatrali su i utvrdili predlog odluke o zaštiti poljoprivrednog zemljišta, useva i zasada, poljskih puteva i kanala od poljske štete i u tom smislu uputili Skupštine opštine predlog na usvajanje. Kako je rečeno, u skladu sa ovom odlukom trebalo bi da se tokom naredne godine formira i poljočuvarska služba u cilju zaštite imovine svih građana, jer je evidentno da su sve učestalije krađe i na ovom području. Ovo je izuzetno važno pitanje i zato je i podržana ovakva inicijativa kako bi se sprečila sve učestalija pojava, a počinioci ostajali nepoznati. Na sednici su razmatrane i žalbe građana na rešenja Komisije za učenički i studentski standard u vezi sa odobravanjem prava na besplatne đačke karte. Doneta je i odluka o formiranju Saveta za upravljanje migracijama, kao i zaključak o uslovima dodele jednokratnih pomoći.